Ostavit će velikog traga na voću. Voćkice su krenule, zavisno kako koja, kajsija, prvo pa breskve, i one su krenule, ovaj mraz uopšte im ne pogoduje i ostavit će velikog traga, ne samo u ovoj godini, već i za naredna vremenski period. Koje voćke su najviše ugrožene površine? Pa ugrožene najviše kajsija, breskva, ove rane sorte, kajsija, breskva i trešnja. One su ugrožene jer su one najranije krenule. S ovim razevima one su pogođene, pogotovo kajsija najviše. Što se tiče novih zasada koje je zasadio, da li ima uticaj na to? Što se tiče novih zasada, nema problema. Novi zasadi još uvijek nisu krenuli. Nema biljka, nema bojazni za izbrzavanje. Ovako ona samo kad krene u pupoljku, ali i novi zasadi nisu krenuli za novu sadnju u ovoj godini i nema problema nikakvog. Da li ima nekih mera? Osim nekog paljenja nekih starih guma ili tako nešto u ranim jutarnjim časovima ispred zore, podizanje dima da spreči dolazak mraza, drugo ne postoji mogućnost za te voćnjake. Što se tiče same sadnje, šta preporučujete? Pa u ovoj godini najveća potražnja je bila za šljivu, pretežno za šljivom. Dosta dobro išla jabuka, trešnja, ali šljiva je išla najviše i ja lično sam negdje, ne znam tačno, ali mislim da sam negdje oko 20 i kusor hiljada šljiva samo u ovoj godini koja je jesen i proleć realizovao ovdje na području. Ovdje ima ljudi koji su sadili po hektare, znači šljiva je išla najviše, za njom jabuka i trešnja, kruška, eto, ali sve to manje, šljiva najviše. Da li još može da se sadi? Može da se sadi jer ovi vremenski uslovi još uvijek su odložili, a mi biljke zadržavamo još uvijek u fazi mirovanja da ne pokrenu sokove, tako da moći će sve, ja mislim zbog ovakvog vremenskog uslova do kraja ovog mjeseca moći će da se vrši sadnje. Šta mogu da kupe ovdje kod vas, šta imate od sadnica? Pa u ponudu imamo standardno, sve vrste standardnog voća, jabuku, krušku, trešnju, dunju, višnju, mušmulu, kajsiju, breskvu, šljivu. Imamo patuljastih krušaka, breskvi, kajsija, trešanja. Imamo drenak, onda imamo i ovako stalno rađajuće jagode, to je novina. U ovoj godini smo uspjeli da proizvedemo ove mesečarke takozvane. Imamo od cveća, evo možete da pogledate jagode u kakvom su statusu, znači one su već u fazi cvata i plod je tu vrlo brzo. Imamo, kažem, i od cveća počinje malo ruzmarin i ruže, ove mini i tako to. Sve je sertifikovani sadni materijal za uslovi za povraćaj sredstava, znači postoje ukoliko je neko više zainteresovan da veću sadnju može da se izvrši i povraćaj, da konkuriše za povraćaj sredstava, nema problema.